Kome ba da se mi prilagođavamo? Ne se oni nama prilagođavaju. Dosta je bilo naših prilagođavanja. Sad je vrijeme da se oni nama prilagođaju. Da to nas obavijeste prije nego što obavještavaju ljude kao što je Duško Tomić, koji ne razumije bosansko selo, ne razumije bosansku tradiciju i ne može niko više voliti našu djecu kao što, nego od nas sami. Thank you. Kome ba da se mi prilagođavamo? Ne se oni nama prilagođavaju. Dosta je bilo naših prilagođavanja. Sad je vrijeme da se oni nama prilagođaju.